čak 30 do 40% dece u Evropi boluje od nekog tipa alergije, a prognoze su da će se zbog globalnih klimatskih promjena broj obolelih i dalje povećavati i da će alergije biti nova epidemija 21. veka. Od alergijskog rinitisa, koji se ispoljava veoma neprijatnim simptomima, boluje oko 20% dece. Znači, zapušenost nosa, kijanje, curenje, opstrukcija, ta djeca su jako nervozna, slabo su koncentrisana na nastavu. Postoji sezonski alergijski rinitis, znači u vrijeme cvetanja trava, drveća, polena u proleće i u jesen, kada imamo spore buđi, ima taj, da kažemo, rinitis koji traje svo vrijeme, tokom cijele godine, perenijalni takozvani, i on ima karakteristično kijanje koje se javlja ujutru, zapušenost nosa, ta djeca se sklona čestim upalama ušiju, otuda kao posljedica se često dešava i oštećen sluh, glavobolje, opet smanjena koncentracija kada je u pitanju učenje i sl. Svaki čovjek povremeno ima simptome rinitisa, ali to ne znači i da boluje od njega. Rinitis se definiše kao kombinacija kijanja, hipersekrecije, zapušenog nosa koji traje duže od jednog sata tokom većeg dela dana. Znači da se blagi simptomi rinitisa, koji traju kraće od sata, smatraju normalnom pojavom.